Osam mjeseci nakon što je Sipa upala u Olimpijski centar Jahorina po nalogu Okružnog javnog tužilaštva u Istočnom Sarajevu nakon anonimne prijave za kriminal u Olimpijskom centru, navodi iz te prijave još se utvrđuju. Pripadnici Sipe su u julu prošle godine obavili provjere dokumentacije u Olimpijskom centru Jahorina po nalogu Okružnog javnog tužilaštva u Istočnom Sarajevu, a na osnovu anonimne krivične prijave. Iz ovog tužilaštva kažu da je prijava sa navodima o nezakonitim postupanjima u Olimpijskom centru stigla krajem 2021. iz tužilaštva Bosne i Hercegovine, da je od tada preduzeto niz mjera i radnji, ali da se još provjerava osnovanost navoda iz anonimne prijave. Čim se završe mjere i radnje, analizirat će se kompletno dostavljena dokumentacija i onda će se odlučiti šta i u kojem smjeru će se ići dalje. Ukoliko se potvrdi da postoji osnov sumnje da je počinjeno određeno krivično djelo, postupajući tužilac će donijeti naredbu o sprovođenju istrage i narediti u kojem smjeru daljem će se ići ovaj predmet. Predsjednik nadzornog odbora Olimpijskog centra Jahorina Nedeljko Elek kaže da prijave protiv njega i Olimpijskog centra nisu ništa novo. Ima već nekih preko 20 najvećim dijelom anonimnih prijava protiv Olimpijskog centra, protiv mene lično. Većina njih je odbačena, tako da ja imam nekih 15-ak već papira i potvrda da sam pošten. Pozivam i dalje tužilaštvo Bosne i Hercegovine, tužilaštvo Republike Srpske, MUP Republike Srpske, SIP-u, OSU, CIU i Mossad da nastave sa istragama rada Olimpijskog centra i mi im stojimo na raspolaganju. Jedna od mnogima spornih javnih nabavki, koja je bila i predmet žalbenih postupaka, je nabavka šestosjedne žičare od 17 miliona maraka u februaru 2021. Naime, sud BiH je prošle godine odbio tužbu Olimpijskog centra Jahorina protiv rješenja Kancelarije za razmatranje žalbi BiH, kojim su poništeni tender i odluka Olimpijskog centra o izboru italijanskog preduzeća Leitner za izgradnju ove žičare na lokaciji Rajska dolina. Iako je sud poništio dodjelu posla, žičara postoji i radi već 2 godine. Tu imamo jedan problem anomalije sistema javnih nabavki, gdje se može desiti da se postupak završi, ali da nisu završene sve pravne radnje, kao što je ovaj upravni spor. Znači, upravni spor nije imao suspenzivno dejstvo na završetak postupka, znači postupak je dodijeljen. Međutim, Golubović ističe da je inače Olimpijski centar Jahorina među onima čije su javne nabavke u analizama portala Pratimo tendere često ocijenjene kao sumnjive. Ne možete mi reći da za nabavku alkoholnih i bezalkoholnih pića postoji samo jedna firma koja će se javiti. Jedan od najglasnijih kritičara rada Olimpijskog centra Jahorina, narodni poslanik Nebojša Vukanović, kaže da je i sam podnosio krivične prijave zbog, kako ističe, ogromne pljačke koja se dešava kroz javne nabavke u Olimpijskom centru. Nedeljko Elek i Ljevnajić, koji su na tim namještenim korupcionaškim poslovima nabavke šestosjeda, ali i drugih rekonstrukcije staza i prodaje zemljišta, strpali desetine miliona u svoj džep i nažalost zato niko nije odgovarao. I bojim se da će ova istraga Sipe i te predistražne radnje trajati pa sigurno još neku godinu i da će na kraju sve da prekrije prašina. Jer građani ne mogu ni očekivati da zarobljene pravosudne institucije i istražne agencije procesuiraju ovakav visoki kriminal, zaključuje Vukanović.